Izborili ste svoj prvi nastup na Europskom prvenstvu u seniorskoj konkurenciji. Kako se osjećate? Pa osjećaj je sjajan, izborili smo seniorsko europsko prvenstvo sa 16 i 17 godina i idemo među konkurenciju koja je pri samom vrhu svijeta i neke koje smo gledali od malih nogu. Kako teku pripreme za nadolazeće Europsko prvenstvo? Pa evo, već smo odradili nekoliko priprema sa reprezentacijom, treniramo ovdje u MUP-u skoro svaki dan, 2 puta na dan, stvarno se trudimo i dajemo sve od sebe da ostvarimo što bolji rezultat. Dino, koje su bile najveće prepreke ili izazovi s kojima se vaša ekipa susrela tijekom priprema za Europsko prvenstvo? Pa u ovom pripremnom periodu mi nismo imali nikakvih problema, nismo imali nikakvih ozljeda, tako da smo stvarno ga odradili u najboljem pogledu. Mark, kako vi ocjenjujete trenutno stanje vaše ekipe i u kojoj mjeri vjerujete da ste spremni za natjecanje na seniorskoj razini? Pa evo, ja mislim da smo potpuno spremni. Ima još tu sad nešto malo vremena, ali ja bih rekao da je sigurno neka 9. Od 10? Da, ma bu bilo 10 sigurno. Kako se nosite s pritiskom koji dolazi s natjecanjem na domaćem terenu i očekivanjima navijača i javnosti? Pa što se tiče pritiska, njega nema, nabrijani smo i spremni smo. A što se tiče navijača i gledatelja, evo, mislim, pozivam sve ljude da dođu, da nas podrže i nas i cijelu reprezentaciju i htio bih im se naravno zahvaliti svima koji nas podržavaju i koji su tu uz nas, od trenera, kluba, roditelja i tako dalje. Što vaša ekipa radi na taktičkom planu i strategiji za natjecanje s obzirom na raznolikost protivnika koje ćete susreti na Europskom prvenstvu? Pa znači, evo, mi smo bili već na nekoliko seniorskih natjecanja i tamo smo imali prilike promatrati druge seniorske ozbiljnije ekipe, te smo ih malo proanalizirali, ko radi koje kate, njihovu nekakvu tehničku pravilnost i te neke detalje, pa smo sad već složili, znači, na koje bi ekipe išli sa određenim katama i razvili smo neku strategiju. Koje kate planirate izvesti u Zadru? Pa planiramo izvesti 4 kate, Gankaku, Kankusho, Unsu i Super Impe. Što očekujete od nastupa u Zadru i koji rezultat biste smatrali uspjehom? Pa mislim, Postolje bi definitivno bilo ogroman uspjeh, a da, Postolje. Mislim, želimo pokazati u što boljem svjetlu i pokazati, iako imamo 16-17 godina tek, da smo mi budućnost. Kako ocjenjujete konkurenciju na ovom Europskom prvenstvu? Pa konkurencija je konstantna kao i na svakom drugom velikom natjecanju. Znači, tu su velike kata sile poput Španjolske, Italije i Turske, ali i ostale europske zemlje imaju dobru bazu u kataškim reprezentacijama, tako da će to biti jedno dobro natjecanje. Možete li, Dino, izdvojiti nekog konkurenta koji je potencijalno favorit? Pa mislim da je to reprezentacija Turske, ali tu će naravno parirati i Španjolci i Italijani koji su trenutačno u isto tako jako dobroj formi. Kako vaša ekipa gradi zajedništvo i međusobnu podršku, posebno uoči velikih natjecanja poput ovog Europskog prvenstva? Pa evo, ja bih rekao prvenstveno iskustvo. Tu su brojni treninzi, brojna druženja. Mislim, meni je moja ekipa kao neka druga obitelj i mislim da ta sigurnost i ta sprema dolazi iskustvom i eto. Kako ste se kao pojedinci i kao tim razvili od trenutka kada ste se počeli pripremati za seniorsko natjecanje pa sve do danas? Pa mislim da se može reći da smo jako puno napredovali i da smo zapravo postali stvarno jedna, mislim, kao braća. Razumijemo se, poznajemo se sad stvarno jako dobro i mislim da ćemo to pokazati na tatamiju. Možete li predvidjeti koliko medalja će Hrvatska osvojiti u Zadru? Ja bih rekao da će to biti otprilike 7 medalja, a rekao bih da će osvajači biti braća Kvesić, Nikolina Golomboš, Ema Zgardelli, muška i ženska kumita reprezentacija, a za 7. mjesto ćemo staviti danas iznenaditi. Mark, možda vi, što mislite koliko medalja će biti osvojeno u parakarateu? Pa eto, ja bih rekao oko 3, 4.
I na kraju, što biste poručili svojim obožavateljima koji vas prate i podržavaju na ovom putu do Europskog prvenstva? Pa htio bih se svima zahvaliti i pozvati ih sve u Zadar. Hvala dečki i sretno. Hvala vama.